Dobar dan, u Dnevniku gledajte. Istražali smo kakva je budućnost Osmorke. Hoće li SDP ostati u koaliciji ili će možda u novu vlast sa trenutnom opozicijom? I dok se lideri stranaka Osmorke jagme za fotelje, pojedinci koji su ih dobili u njima najmanje sjede. U sedmičnoj istrazi govorimo o uposlenicima u javnom sektoru koje građani uredno plaćaju, a koji se na posao ne pojavljuju. U Dnevniku govorimo i o zdravstvu. Uposlenicima u ovom sektoru Tuzlanskog kantona bit će povećana plata. No, iako se ulaže u zdravstvo, brojni građani godinama umjesto u javnim liječe se u privatnim ustanovama. Zemljotres u Iranu oduzeo dva života, skoro 800 ljudi povrijeđeno. U najbi toliko vidimo se u 18.20.